Turske. Pa jeste, samo su mediji donekle pogrešno prenijeli tu moju izjavu. Ja sam rekao da bi revolucionarna odluka bila da Vrhovni sud odbaci ovu žalbu. Zato što kriminalcima nije mjesto u tužilaštvima. Dakle, tužilac koji ulaže žalbu, iako je svjestan da je dva puta promašio metu, a u žalbi tvrdi da je pogodio u sridu, dakle, takav tužilac nije u stanju da obavlja temeljnu djelatnost tužioca, dakle, procjenu činjenica i okolnosti. Druga odluka koja se očekuje od Vrhovnog suda i ona je najbliža razumu, a razum funkcioniše po principu pravila, kako je to rekao Kant, a ovdje su pravila sva pogažena. Dakle, ta druga odluka je da ova žalba mora biti odbijena. Eventualna odluka o ukidanju druge oslobađajuće presude i novom suđenju pred ovim sudom, to bi bilo dodatno zamajavanje kompletnog građanstva. Bosna i Hercegovina sigurno kandidatski status neće dobiti iduće godine. Ako ovo suđenje bude ponovljeno pred ovim sudom, ja garantujem i svojim životom i svojom imovinom, koju ću svu založiti, da će i treća presuda, ali 100% biti oslobađajuća. Evo zašto. Kad nekog oslobađate, onda mjera dokazivanja se svodi na utvrđivanje vjerovatnosti, odnosno postojanja sumnje u činjenice. Ovo sve što je rekao danas ovaj tužilac koji se zove Vlado Mišković, čijim godinama i iskustvu ne priliči sadržaj današnjeg govora, treba da se stidi zbog toga. Dakle, nije utemeljeno niti jednim dokazom. Ljudi Božji, ovdje nemate dokaz da je Ljubo vozio, da je to zeleni kombi. Svjedoci na koje se poziva Vlado Mišković tvrde da je to bordo kombi. Emina Bošnjaković tvrdi da je to plavi kombi. Bužo tvrdi da je to sivi kombi. U optužnici kaže da je zeleni kombi. Nalaz hemijskog vještačenja je falsifikovan. Svi su tragovi, pa i taj trag plastike podmetnuti. I dobro je Ljubo Seferović danas postupio kad je dolaskom na ovaj Vrhovni sud nosio transparent Alisa, ko je ubio Dženana. To isto i ja pitam. Dakle, ovo je velika sramota, mi smo i sa ovim suđenjem na korak bliže da razbijemo ovu pravosudnu banu. Dakle, građani su taoci sistema koji 5 godina troši milijone maraka u pokušaju da zataška jedno čisto i očigledno ubijstvo. Ista je situacija i u Banja Luci sa Davidom Radičevićem. Dakle, sistem će morati profunkcionisati, a mi sasvim sigurno nećemo stati. Iz jednog jedinog razloga. Svi dokazi jasno govore da je Dženan ubijen. Isto kao što je David ubijen. Kad bi postojala i najmanja sumnja da to nije tako, to je opet oslobađajuća presuda. A u ova dva slučaja, pogotovo u predmetu Dženan Memić koji je dalje odmakao, sud je na nivou razumne sumnje utvrdio da se nije desila nesreća. To se ne radi. Dakle, dovoljno je da se utvrdi da se možda nije desila. Sud je ovdje utvrdio da se ona nije desila i to je potvrđeno u najmanje 10 nalaza vještaka. Dakle, mi imamo duplo vještačenje saobraćajne struke, mašinske struke, medicinske struke i ovo što je danas rekao Mišković, da je u timu vještaka sudjelovao vještak koji je financijske struke, to samo potvrđuje da Mišković nije pročitao ni spis. Dakle, u vještačenju nije sudjelovao Mišković u vještak financijske struke, nego magistar saobraćajne struke, doktor medicine i diplomirani mašinski inženjer. Niko od njih nije vještak financijske struke. To je čista laž tužioca Miškovića. Mogao bih vam pričati danima. Ne postoji ni jedna riječ, ni jedno slovo, zarez, tačka u kojem me mogu demantovati. Dakle, stidi se državo Bosna i Hercegovina. Dženan i David su ubijeni. Stidi se zato što imaš u tužilaštvima kriminalce umjesto tužilaca. Popravljaj to što prije, to ti je poruka iz Europske unije. I dobit ćeš je u decembru ponovo. Hvala vam lijepo.